Koristim Huawei P30 Pro već 2 mjeseca i isprobavam sve njegove funkcionalnosti. Ono što me najviše impresioniralo je njegova četverostruka Leica kamera, mogućnošću pitanja RAW fotografija. To je razlog zašto sam na ovo putovanje ponio samo mobitel. Najdraža funkcionalnost mi je ručno namještanje postavke. To mi je omogućuje da izvučem ono najbolje iz fotografije. Imam i mogućnost snimanja duge ekspozicije do 30 sekundi. Stvarno nešto nevjerojatno za mobitel. RAW format mi omogućuje veću fleksibilnost kod obrade fotografija. Huawei ima 40 megapikseli senzor koji sprema veću količinu informacija, baš kao i pravi profesionalni fotoaparat. Ovaj dosad najviđeniji sustav kamera uključuje i ultra širokokutni objektiv koji mi daje više slobode prilikom fotografiranja u gradu. Ako želim uhvatiti nešto s veće udaljenosti, tu je i 5 puta optički zoom koji ne narušava kvalitetu slike. Ljubitelji videa bit će oduševljeni snimanjem u 4K rezoluciji. Snimanje slow motion videa u 960 sličica po sekundi i još je jedna super mogućnost ovog mobitela. Odlična stvar za hvatiti brze pokrete. Huawei P30 Pro najviše me oduševio opcijom Night Mode. Ovom opcijom držiš mobitel mirno dok kamera ukida više fotografija i automatski spaja u jednu super osjetljivu fotografiju. I za kraj Portrait Mode. Kao i s profesionalnim aparatom, osoba je u fokusu, a pozadina zamagljena, kao da je slikano s plitkom blendom. Ne mogu sakriti oduševljenje ovim mobitelom. Sve njegove karakteristike i mogućnosti mogu konkurirati nekim profesionalnim fotoaparatima. Huawei P30 Pro zapravo je profesionalni aparat koji stane u svaki džep.